Zdravo, dragi roditelji i nastavnici. U okviru projekta Digitalni pristup u specijalnom obrazovanju za unapređenje motoričke razvojne oblasti uvešćemo ovu aplikaciju. Prije instaliranja preporučujemo da pogledate video za kreiranje profila i otvaranje naloga. Otvorite Google Play. Ukucajte u pretraživaču Kids Fitness. Pritisnite dugme Instaliraj. Pritisnite dugme Otvori. Na početnom ekranu je strelica čijim dodirom počinjete igru. Ponuđeno je 10 jednostavnih joga vežbi. Kada pokrenete igru, prikazuje se slika sa prvom vežbom. Dodirnite Start i kreće odbrojavanje od 5 do 1 i dobija se nalog Kreni. 4, 3, 2, 1. Go! Nakon toga kreće odbrojavanje sekundi koliko je potrebno da se uradi vežba. Rest. Kada se završi vežba, počinje odbrojavanje za pauzu i nastavlja se druga vežba. Postoji mogućnost da se preskoči pauza ili skrati vrijeme za vežbu dodirom ikone Skip. Kada se završe sve vežbe, dobijate poruku da je vežbanje za danas završeno. Five, 4, 3, 2, 1. Go! U donjem dijelu početnog ekrana nalaze se kvadratići sa nazivima vežbi, postavke, ocjena aplikacije i kalendar. Ukoliko otvorite kvadratić sa vežbama, prikazat će se sve vežbe. Klikom na svaku od njih vidite sliku vežbe i napisane instrukcije. Ako otvorite kvadratić Podešavanje, možete da birate o aplikaciji, gdje se objašnjava značaj aplikacije, podešavanje podsjetnika, izaberite vrijeme kada će da vas podsjeti da je vrijeme za vežbe, nivo težine, lako, srednje, teško, način na koji birate vežbe, ručno ili automatski, trajanje vežbe, trajanje pauze, gdje možete da podešavate vrijeme kako vama odgovara. Ukoliko otvorite kvadratić Ocjena, možete da ocenite aplikaciju na Google Playu i posljednji kvadratić je Kalendar. On vam omogućava da pratite koliko ste dana u mjesecu radili vežbe. Ova aplikacija omogućava vežbanje u bezbednom okruženju koje može da se realizuje u svako doba dana. Aplikacija je dostupna na engleskom jeziku.